U Tuzli je prezentovan planirani projekat iz oblasti turizma koji za osnovni cilj ima identifikaciju te izgradnju i promociju turističkih potencijala kako Tuzlanskog kantona, tako i cijeloga dijela sjeveroistočne Bosne i Hercegovine. Goran Božić, projekt menadžer u organizaciji Europlus iz Doboja, ističe da je cilj projekta Via Panonika da se stvore preduslovi da se razvije turistička privreda ovoga zapostavljenog dijela Bosne i Hercegovine koji je bogat turističkim potencijalima. Samo, znači, središte Tuzle koje ima i međunarodni aerodrom Tuzlu gdje, da kažemo, olakšava dostupnost i pristup inostranih gostiju u Bosnu i Hercegovinu, postavlja se kao neka osnova. Ono što je jedan od cilja ovog projekta jeste da se u saradnji sa vladom Tuzlanskog kantona, turističkom zajednicom Tuzlanskog kantona, izradi strategijski okvirni dokument koji će definisati pravce razvoja turizma u Tuzlanskom kantonu, a posljedično i cijeloj sjeveroistočnoj Bosni i Hercegovini. Mi smo razgovarali i sa potencijalnim donatorima i sa drugim projektima koji su aktivni u ovome u Bosni i Hercegovini, upravo u podršci sada oporavku turizma poslije pandemije COVID-a putem USAID projekta Turizam, delegacije Evropske unije, i nastojat ćemo da na ona seed funding, na ona osnovna sredstva koja će doći kroz turističku zajednicu Tuzlanskog kantona i kroz donacije koje je već Europlus neke obezbijedio, da obezbijedimo dodatna sredstva koja će pomoći da se neke konkretne aktivnosti po ovome projektu već implementiraju ovdje u našem sjeveroistočnom dijelu Bosne i Hercegovine. Namjera je osnažiti konkurentnost turističkog sektora koji je pandemijom koronavirusa najoštećeniji i u kojem više ništa neće biti isto, dodaje premijer Tuzlanskog kantona Kadrija Hodžić. Moramo se prilagođavati novom dobu, a to znači dobu u kome, dakle, turističku ponudu predstavljamo na sasvim drugačiji način. Ovim projektom to činimo. Dakle, mi osnažujemo ponudu, dakle, turističku ponudu severno-istočne Bosne, Via Panonika, to nam je opšti projekat, i njime pokušavamo da turizam Tuzlanskog kantona uklopimo u savremene tokove. Potencijali Tuzle i Tuzlanskog kantona su brojni, te će se kroz izradu strategijskog dokumenta razvoja definisati najprepoznatljiviji proizvodi po kojima ova regija može biti jedinstvena destinacija za goste i za cijele Europe i svijeta, ističe Božić. Nešto što je jedinstveno ovdje jesu upravo i ta Panonska jezera, to je jedino slano more na kontinentu u Europi. Ovo je jedna regija koja je omeđena sa 4 rijeke, bogatstvo voda je nešto što ljudi vole, to su, znači, Drina, Sava, Bosna i Krivaja na jugu, koji pružaju ogromne potencijale za razvoj tog, da kažemo, vodnog turizma, znači od kajakinga, kanuinga, raftinga i ostalih svih dijelova. Također, ono što je specifično ovoj regiji kao jedan od turističkih proizvoda gdje može dosta da se istakne jeste i banjski turizam, potencijali banjskog turizma. To je potencijal koji naročito je interesantan i naročito je dobar jer je to duži boravak, podrazumijeva duži boravak gostiju na području sjeveroistočne Bosne i Hercegovine. U planiranje realizacije velikog turističkog projekta kojem je vlada Tuzlanskog kantona dala podršku, uključen je veliki broj sudionika, uključujući resorna ministarstva iz Federacije Republike Srpske, distrikta Brčko, turističke zajednice kantona, gradova i opština, te USAID i UNDP.